Ovo je priča o četvorici rimskih careva, o kojima čak i današnji osmoškolci znaju jednu jedinu temeljnu činjenicu. Ovo je priča o četvorici rimskih careva, o kojima čak i današnji osmoškolci znaju jednu jedinu temeljnu činjenicu. Bili su ludi. Nije to izmišljotina našega vremena. Prenijeli su nam je antički pisci. Vratimo se 2000 godina unatrag i sjetimo se pritom stare istine. Povijest pišu pobjednici. Jedne večeri 54. godine poslije Krista, rimski car Klaudije prejeo se omiljenih poslastica. Idućeg dana bio je mrtav. Iako je prejedanje navedeno kao uzrok smrti, po rimskim ulicama šaputalo se da je u carevoj hrani bio sofisticiran i teško uočljiv otrov. Još tiši bio je šapat o naručitelju ubojstva, carevoj supruzi Agripini mlađoj. Nekoliko dana nakon toga, novim carem postao je njezin sin iz prvoga braka, Neron. Nitko nije slutio da će 17-godišnji mladić izraženih umjetničkih sklonosti ostati zapamćen kao najzloglasniji rimski car. Zlodjela i hirovi pripisani Neronu dobro su poznati. Zauvijek je zapamćen kao zločinac koji je zapalio Rim, okrivivši za požar kršćane. U mnogim knjigama i filmovima prikazan je kao netalentiran pjevač, pjesnik i glumac, koji je umišljao da je velik umjetnik. Neronu je, uskoro ćemo vidjeti, navedenim optužbama nanesena velika povijesna nepravda. No, počnimo sa zločinom za koji je Neron uistinu kriv. Ubojstvo majke. I think his mother was a very dangerous personality. Dr. Martin Hennig, sveučilište u Oxfordu. If this case had come up in a modern court, the judges would be very understanding, considering the position. Neronova majka, Agripina mlađa, jedna je od najzanimljivijih osoba antičke povijesti. Kao sestra cara Kaligule zapala je u njegovu nemilost sudjelovanjem u uroti protiv njega. Kaligulinom smrću ponovo se uspinje. Nakon niza zamršenih spletki, kojima je vješto, zapravo genijalno upravljala, uspjela je privoljeti cara Klaudija da pogubi vlastitu suprugu Mesalinu. Ubrzo se i udala za Klaudija, unatoč tomu što mu je bila nećakinja. Uskoro je Klaudije, koji je u potpunosti bio pod njezinim utjecajem, posinio njezina sina Nerona na štetu vlastitoga sina Britanika. Konačni ishod svih Agripininih poteza već se tada jasno vidio. Die Mutter hatte einen eminenten Einfluss auf Nero gehabt, vor allen Dingen war die Mutter es, die Nero zum Prinzeps gemacht hat. Dr. Helmut Schneider, sveučilište u Kaslu. Sie sagte, sie sei Schwester eines Prinzeps gewesen, nämlich die Schwester von Caligula. Sie sei die Frau eines Prinzeps, eines Kaisers gewesen und sie wolle nun auch Mutter eines Kaisers werden. Agripina je od Neronova djetinjstva pripremala svojega sina za carski tron. U tu svrhu za učitelja mu je odredila slavnoga filozofa i senatora Seneku,
koji je dječaka podučavao važnosti rimske tradicije i načina života. Kad je Neron došao na carski tron, pravi gospodari svijeta bili su Agripina i Seneca. Godine 59. Neron se odlučuje na strašan potez. Pozvao je majku da mu se pridruži na odmoru u ljetovalištu pokraj Napulja, poslavši joj u tu svrhu novu prekrasnu lađu za luksuzno putovanje. Istodobno, dao je nalog da se lađa za vrijeme plovidbe potopi, kako bi sve izgledalo kao nesretan slučaj. My pupils, when I teach them about Nero, often say, oh yes, and he killed his mother, and then he went on to do this, and then wanted to do that. I say, what? Dr. Simon Price, Sveučilište u Oxfordu. You say, oh, he killed his mother. This is an extraordinary thing for anyone to do, not just for any human being to do, but for any politician to do. Think of the scandal there'd be if the prime minister or the president of any modern state did that. No, Agripina se igrom slučaja uspjela spasiti s tonućeg broda. Neron je odlučio ići do kraja i dao ju je pogubiti. Il est clair, puisque Agrippine a joué un certain rôle politique, que Néron a voulu s'en débarrasser. Il aurait pu l'exiler, c'est vrai. Dr. Jan Leboeck, Sveučilište Sorbona u Parizu. Il y a certainement une part de déséquilibre, une part de haine qui s'est créée pour des motifs divers à l'égard de cette mère trop possessive, et il a voulu s'en débarrasser. Najčešće objašnjenje ovoga zločina povijesna znanost vidjela je u Neronovu državničkom sazrijevanju. Sve teže podnosio miješanje u carske ovlasti. Pa iako u tome zasigurno ima istine, pozornija analiza otkriva najvjerojatniji stvarni razlog ubojstva. Majka mu nije dopuštala baviti se umjetnošću. Postoje i kod rimskih autora neke vrlo interesantne naznake koje zapravo pokazuju da je Neron strahovito vjerovao, makar to ponekad izgledalo suludo, u moć i snagu umjetnosti. Dr. Petar Selem, Sveučilište u Zagrebu. Kad je izbila pobuna u Galiji, onda Neron, to Svetonije piše, nije poslao tamo svoje legije, nego je najprije bio odlučio da će stati pred pobunjenike i čitati im svoje pjesme, svoja pjesnička djela, i da će ih time razoružati. Veliki rimski kroničar i otac nepristrane povijesne znanosti Tacit od svih Neronovih zlodjela najviše mu zamira nastupanje u kazalištu. Nerona je iz dana u dan podilazila manija da posjećuje javne pozornice, jer dotada je pjevao za vrijeme juvenalija u svoj palači ili u vrtovima, koje preziraše kao slabo posjećene i pretjesne za tako krasan glas. Majka se zgražala nad Neronovim umjetničkim ambicijama, koje je rano uočila i nastojala ih je u korijenu suzbiti Senekinim poučavanjem. No, mladi Neron očito nije bio sazdan od rimskog patrijarhalnog materijala. E in qualche maniera questo lo spinge poi proprio a liberarsi della figura materna oppressiva, uccidendola. Doktorica Annalisa Marzano, Sveučilište u Oxfordu. Era certamente un rapporto di amore e odio tra madre e figlio. Agripina, mater mea. Neron je, u nemoći ostvarenja svojih najdubljih težnji, posegnuo za ubojstvom. Neki znanstvenici tvrde da je Neron dao ubiti majku tek nakon što je ona, osjećajući kako gubi utjecaj, pokušala ubiti njega. Iako u izvorima nema izravne potvrde, vjerojatnost istinitosti ove tvrdnje vrlo je velika. It
it's clear that any restraining influence that Agrippina might have had on Nero was obviously removed, and he was free now. He was a free agent to do exactly what he wanted. Neron je imao nesreću da su mu mnogi književnici, poput Henrika Sienkiewicza, autora romana Quo Vadis, bili izrazito neskloni. Neronovu povijesnu sudbinu, međutim, zapečatio je Hollywood, mnogobrojnim ekranizacijama njegova lika, uvijek prikazanoga u najnegativnijem svjetlu. Ako je vjerovati izvorima, čini se da on nije bio tako loš umjetnik. Doktorica Marina Miličević-Bradač, Sveučilište u Zagrebu. Neki njegovi suvremenici su dapače prilično ga cijenili, a cijenili su ga i neki pisci nakon njegove smrti, kad je već bio okarakteriziran kao diktator, kad su skinuti njegovi kipovi i spomenici. Po pitanju umjetničkog dara, Neronu je nanesena velika nepravda. Mnogi izvori iz toga vremena pokazuju Nerona u sasvim novom svjetlu. Man muss zumindest sagen, dass Nero großen Erfolg hatte bei Künstlern, bei ernsthaften Künstlern. Es gibt bei Lucanus etwa eine grandiose Würdigung von Nero. Und das zeigt, dass er also nicht auf diesem Gebiet völlig unfähig gewesen sein kann. Do danas zapravo ostaje tajna. Zašto je slika o Neronu kao nedarovitom umjetniku postala opće priznata, s obzirom na to da je iz izvora jasno da su mu čak i najveći neprijatelji priznavali umjetnički dar. Il famoso nemico e congiurato che tenterà di uccidere Nerone nel 65 d.C., Calpurnio Pisone, secondo Tacito aveva anche queste capacità artistiche come Nerone. Ora Tacito ne parla male perché dice un senatore non dovrebbe cantare o fare queste cose, ma vi è un'opera anonima in latino che si chiama De Laus Pisonis, l'elogio di Pisone, in cui la sua abilità canora viene proprio esaltata come un'enorme qualità. Può essere che questo fatto venisse in qualche maniera, a livello propagandistico, presentato proprio per bilanciare le qualità artistiche di Nerone stesso. People used to say after his death, sing us one of the master's songs. Unfortunately, we don't have his songs preserved. It's a great pity, and one hopes that some of them turn up, perhaps in an inscription or something. Koliko je predodžba o Neronovoj krivnji za velik požar u Rimu 64. godine ukorijenjena u svijesti čovječanstva, govori činjenica da najpoznatiji kompjutorski program za takozvano prženje kompakt diskova nosi Neronovo ime. Međutim, ponajbolji europski stručnjaci za antičku povijest jednoglasni su. I'm sure that he didn't, that Nero didn't burn Rome down. No, non credo che Nerone abbia intenzionalmente appiccato l'incendio a Roma. I think it's extremely unlikely that Nero actually started the fire. Danas nitko ozbiljan ne misli da je Neron podmetnuo požar. Pozornije čitanje antičkih izvora, dakle, otkriva zapanjujuću istinu. Okrivljavanje Nerona za podmetanje požara jedna je od najvećih podvala u povijesti. Man kann aber Folgendes sagen. Es hat viele Brände Roms gegeben, vor Nero und nach Nero. Es ist also nicht so, dass hier ein völlig unerklärliches Ereignis passiert, das nur von Nero hätte verursacht sein können. Il y a un gros livre qui vient de paraître, ou du moins qui est sorti de presse il y a quelques années, 3 ou 4 ans, si je ne me trompe, et qui fait la liste des incendies qu'a connu Rome. Alors en 4 siècles, il y a 88 incendies. Vidi se vrlo dobro iz Tacitova teksta da on zna i prihvaća da Neron nije dao zapaliti Rim. Doktorica Bruna Kuntić-Makvić, Sveučilište u Zagrebu.
on sam govori o činjenici da su Rimljani bili tada već toliko neraspoloženi prema Neronu, da su njegove najbolje mjere u pokušaju da se požar suzbije i ugasi izazivale daljnju sumnjičavost. Kad je buknuo požar, Neron je bio na ljetovanju u rodnom Anciju. Na prvi glas o požaru s mjesta se vratio u Rim kako bi organizirao pomoć žrtvama. Neronovu nevinost u vezi s velikim požarom nehotica je naznačio njegov veliki neprijatelj Svetonije. Za zgrade u Rimu izmislio je potpuno novi oblik, te je odredio da pred stambenim zgradama i pred pojedinim palačama budu trijemovi, da se s njihovih ravnih krovova može gasiti požar. To sve ne izgledaju kao reakcije čovjeka koji je sam podmetnuo požar da bi u njemu uživao. Međutim, dio krivnje za ovu nepravednu predrasudu snosi i sam Neron. Neke njegove reakcije potaknule su kolanje glasina o namjernu podmetanju požara. Prvi njegov takav postupak bilo je već legendarno pjevanje o propasti Troje nad izgorenim Rimom. Naravno, on jest bio pjesnik. Pa sad onda postavlja pitanje, ako je imao prizor požara već pred svojim očima, je li sastavio pjesmu? Pa bilo bi čudno da nije. Isto tako, pripisivanje podmetanja požara kršćanima mnogi su doživjeli kao dokaz Neronove krivnje. Međutim, unatoč nedvojbenoj Neronovoj odgovornosti za progon nevinih kršćana, taj njegov postupak Rimljani mu baš i nisu previše uzeli za zlo. Neron je dakle ponudio kao žrtve cijelu jednu tada već brojnu skupinu ljudi u Rimu i lijepo je u stvari vidjeti Tacita kako konstatira da su stradali nevini. Ono što nas zbunjuje je to što on tome dodaje da su doduše bili nevini u pitanju požara, vjerojatno i oni također, ali da su inače zaslužili takvu sudbinu zbog svojih opačina. To je taj nesporazum sa kršćanstvom. Sukob Rima i kršćanstva nije bio samo vjerski, već i politički. Naime, jedan od kriterija odanosti građana Rimskom imperiju bilo je iskazivanje počasti carskom božanskom kultu. Monoteistički vjernici jednostavno nisu mogli pružiti taj dokaz građanske lojalnosti, jer je bio takav uvjet kojim je postavljala njihova vjera. Odatle stalne neprilike Rimljana sa Židovima i njihovih sumnji pred kršćanima. Puisque il a persécuté les chrétiens et en les persécutant, il ne comme il ne les connaissait pas bien, il a aussi persécuté les juifs. Donc toutes les sources de l'Antiquité font de Néron la bête, le monstre, l'ennemi absolu, l'antéchrist. Možda je najviše utjecaja na uvjerenje da je Neron kriv za podmetanje požara imala činjenica da je nakon katastrofe car prisvojio veliko zemljište u središtu grada, na kojem je sagradio čudo rimske arhitekture, golemu carsku palaču, nazvanu Domus Aurea, zlatna kuća. Iako je Neronova ostavština sustavno uništavana, posljednjih desetljeća arheolozi su uspjeli otkopati velik dio zlatne kuće. U mračnoj ruševini i danas se vide goleme dimenzije građevine i naslućuje se sav njezin nekadašnji sjaj. Prva carska palača u Rimu, ona Augustova, bila je vrlo skromna i nenametljiva, kako ne bi izazivala senat i republikanski Rim. Prvi odmak od Augusta učinio je Kaligula, gradnjom palače tik do središnjeg rimskog trga.
No, Neron je otišao najdalje. What Nero does is to build a palace which is actually a rural, a rustic palace in the middle of the city. So it includes huge areas of parkland as well as huge new palatial buildings. He expropriates vast areas of the city for his own private pleasures. Poput svojeg ujaka Kaligule, kojemu se divio, i Neron je ovom gradnjom pokazao otvorenu sklonost istočnjačkoj apsolutnoj monarhiji. Ako je Kaligula napravio nečuven presedan proširenjem palače s Palatina na Forum Romanum, Neron je, napuštanjem Palatina, napravio pravi skandal. Očito je imao namjeru napraviti kuću, vilu, palaču, kako da to nazovemo, koja nadilazi i sam Palatin. A za jednog Rimljanina njegova vremena to je prilično megalomanski poduhvat. Eastern cities like Alexandria had a palace quarter. Rome had not traditionally had a palace quarter. It was supposed to be a constitutional state in which the emperor was just first citizen. Neron se, slijedeći istočne uzore, doživljavao božanstvom, što je objavio gradnjom svojega kipa u vrtu Zlatne kuće, na kojem je prikazan u liku boga sunca. Golema statua, visoka više od 30 metara, nazvana je Kolosom, a po njoj je dobila ime poslije sagrađena veličanstvena arena Koloseum. Domus Aurea bila je kap koja je prelila čašu senatu i rimskoj tradiciji. To je bio početak Neronova kraja. Godine 68. nakon niza neuspjelih urota, mladi car ubijen je u 31. godini života. Nero dies in disgrace. He is declared a hostis publicus, an enemy of the Roman state by the Roman Senate. After the civil war which followed the death of Nero, the new regime, the Flavians, Vespasian, Titus and Domitian, build their reputation on not being Nero, on not being like, indeed, any of the Julio-Claudians, the dynasty which ended with Nero. Odmah nakon Neronove smrti počelo je nemilosrdno uništavanje svega što je ostalo iza njega. Trajan je srušio Zlatnu kuću i na njoj sagradio javno kupalište. Neronovu u Kolosu uklonjena je glava, a kako su dolazili novi carevi, na tijelo goleme statue postavljale su se nove carske glave. Nije slučajnost ni činjenica da nije ostala ni jedna zapisana riječ Neronove poezije. Očito se planski uništavao svaki spomen na njega. Poput Kaligule, i Neron se žestoko sukobio sa senatom. Drevni slogan Senat i rimski narod, i danas krilaticu rimske komune, Kaligula i Neron pokušali su pretvoriti u car i rimski narod. Ovi carevi nisu željeli posrednika između sebe i naroda. Zbog toga su ubijeni. I što je zapravo njihov istinski poraz, zbog toga su proglašeni ludima. Tacit zapravo prezire Nerona, iako svoju pristranost često vrlo uspješno prikriva. No jednu činjenicu ne može prikriti pred poviješću. I sam je bio senator. Dakle, pripadao je skupini koja je po prirodi stvari mrzila Nerona, Kaligulu i njima slične careve. Neron je bio pod iznimno jakim utjecajem istoka. On je prvi rimski car koji se na novčićima prikazuje s bradom, što je očit grčki utjecaj, koji je poslije s Hadrianom postao uobičajena praksa. Najočitiji grčko-istočni utjecaj na Nerona vidljiv je u njegovoj opsjednutosti umjetnošću. Za svojega 14-godišnjeg carevanja izvan Italije jedino je otišao na olimpijske igre u Grčku, gdje je sudjelovao kao natjecatelj.
U Grčkoj je doživio ovacije kao sportaš i umjetnik i možemo pretpostaviti da su mu to bili najsretniji dani u životu. Teatralizacija života, jedan pokušaj da se čitav život zapravo izrežira. Izrežira kao jedno umjetničko djelo. U tom smislu Neron je jedan čovjek koji pokušava poistovjetiti umjetnost i život. Nero befand sich schon stark in griechischen Traditionen, wobei man sagen muss, dass diese Traditionen eben dem Verständnis des römischen Kaisertums widersprachen. Man wollte keinen zivilen, künstlerischen Kaiser, keinen Kaiser, der öffentlich auftrat, sondern einen Kaiser, der sich ernsthaft fortwährend um Aktenstudium und Politik kümmerte. Neron se u svemu ravnao prema grčko-istočnom uzoru. Tako je iz čistog pomodarstva i prkosa prema rimskim konzervativcima javno isticao da ima muškog ljubavnika. Time je ponovno stvorio pogrešnu sliku o sebi. Naime, Neron je najvjerojatnije izvorno bio heteroseksualac, o čemu svjedoči poduži popis ljubavnih afera sa ženama. To je još jedna sličnost s njegovim ujakom Kaligulom, koji je počinio obredni incest sa sestrom. Obojica su naglašavali neke seksualne sklonosti koje im najvjerojatnije nisu bile urođene. Neron, inače vrlo zaljubljive naravi, nije imao sreće sa ženama. Nakon smrti majke bio je pod velikim utjecajem svoje druge supruge Popeje Sabine. Za jedne uobičajene bračne svađe u međusobnu naguravanju Neron ju je nehotice udario nogom u trbuh. Popeja, u visokom stupnju trudnoće, uskoro je umrla, zajedno s djetetom. Izvori tvrde da je ovaj nesretni događaj na Neronu ostavio vrlo teške psihičke posljedice. Nero exemplifies the struggle between East and West. Really, Nero was born 100 years too early. Ne smijemo zaboraviti temeljnu činjenicu u vezi s Neronom i njegovim duhovnim prethodnikom Kaligulom, unatoč izrazito negativnoj predodžbi o njima. Nerone rimanga sempre una figura molto molto popolare. Questo è importante ricordare. Quasi tutti gli imperatori che vengono considerati folli hanno in realtà un'enorme popolarità tra la gente comune. Ja bih radije nazvao ekscesnim vladarima koji iskaču iz slijeda rimskog svjetonazora, društva, poimanja, jeli, i uvode neke nove dimenzije kojima se jasno taj stari rimski svijet uvijek na neki način makar prešut, makar tiho, jeli, ali postojanju suprotstavlja. Na kraju, tko je zapravo bio Neron? Ako je u njegovoj osobnosti i bilo poremećaja ravnoteže, ona je bila rezultat čeličnog zagrljaja posesivne i nezdravo ambiciozne majke. No s velikom sigurnošću možemo zaključiti da nije bio lud. Ich möchte sagen, Neros Leben ist eine große Tragödie gewesen eines jungen Mannes, eines jungen, begabten Mannes, eines engagierten Mannes, der aber für das Amt, in das ihn seine Mutter hineingedrängt hat, nicht geeignet war. Nero had really didn't have a chance. He might in time, I think, have been a good emperor, but he was a good artist. And his reign was one of considerable prosperity and very little external disturbance. It was a high point in the Roman Empire.